U saopštenju Višeg javnog tužilaštva u Beogradu navodi se da je osoba koja je uhapšena u saradnji sa Bezbednosno-informativnom agencijom osumnjičena za špijunažu. U međuvremenu u štampi se navodi da je reč o čoveku koji ima državljanstva i Srbije i Hrvatske, a koji je do 90. živeo i radio u Hrvatskoj, odakle je u Srbiju stigao sa izbjeglicama u akciji Oluja. Agencija HINA navodi da je u pitanju penzionisani oficir jedan od nekadašnjih zapovednika Vojske Republike Srpske Krajine, koji je bio zadužen za bezbednost 75. motorizovane brigade. Hrvatski portal Index prenosi da je uhapšeni agent radio za Hrvatsku vojnu sigurnosno obaveštajnu agenciju na predmetima oficira JNA protiv kojih Hrvatska jeste ili bi mogla pokrenuti optužnice zbog dela počinjenih tokom oružanih sukoba. Prema pisanju Večernjih novosti, privedeni agent bavio se proučavanjem organizacije i unutrašnjim odnosima u Vojsci Srbije, a radio je i na pribavljanju informacije o planovima namenske industrije i ugovorima o izvozu naoružanja u inostranstvo. Uhapšenom se na teret stavlja špijunaža u korist Hrvatske države, zbog čega mu, ako se to dokaže, preti od 3 do 15 godina zatvora. Vest o hapšenju izazvala je burne reakcije u hrvatskoj diplomatiji. Odlazeći premijer Hrvatske Tihomir Orešković tvrdi da osoba koja je uhapšena u Beogradu nije njihov špijun i da mu je to rekao direktor sigurnosno-obaveštajne službe Daniel Markić. Sa druge strane, predsjednik hrvatskog SDP-a Zoran Milanović izjavio je u Vukovaru da ga ne bi iznenadilo da je hapšenje navodnog hrvatskog špijuna u Beogradu konstrukcija i da ne zna kakve bi tajne osoba koju u mediji pominju mogla da otkrije. Informacije o lišavanju slobode oficira pod optužbama za špijunažu Hrvatska do sada nije zvanično dobila. U Bratislavi je izjavio odlazeći hrvatski ministar spoljnih i evropskih poslova Miro Kovač i naglasio da cijela stvar više podsjeća na cirkus jer nisu u pitanju zvanični diplomatski odnosi nego samo pisanje medija.